Dobroveče. Pratite emisiju Puls grada u kojoj vas svakodnevno informišemo o aktuelnostima u gradu Istočno Sarajevo. Emisiju počinjemo kratkim pregledom vijesti. U Republici Srpskoj u protekla 24 časa nije registrovan ni jedan novi slučaj zaraze virusom korona, niti su prijavljeni smrtni slučajevi od posljedica zaraze. Podaci su Instituta Srpske za javno zdravstvo. U institutu navode da je tokom proteklog dana testirano 220 laboratorijskih uzoraka. U Republici Srpskoj u ovom trenutku na bolničkom liječenju je 68 COVID pacijenata, od kojih je 9 na respiratoru. Gradonačelnik Istočnog Sarajeva Ljubiša Ćosić, predstavnici gradske uprave, članovi porodice i prijatelji položili su danas cvijeće na spomenik nekadašnjem gradonačelniku Srpskog Sarajeva Predragu Lasici, koji je umro na današnji dan prije 18 godina. Predstavnici gradskog rukovodstva sa članovima porodice Predraga Lasice svake godine na današnji dan odaju počast nekadašnjem prijatelju i saradniku, saopšteno je iz gradske uprave Istočnog Sarajeva. Predrag Lasica bio je predsjednik Skupštine opštine Pale, a potom je izabran na funkciju predsjednika Skupštine grada tadašnjeg Srpskog Sarajeva. Funkciju predsjednika Skupštine grada obavljao je 2 godine. Od 2000. godine imenovan je za gradonačelnika Srpskog Sarajeva i na toj funkciji ga je zatekla smrt 25. juna 2003. godine. Lasica je bio i istaknuti sportski radnik, savremeni sportsko-poslovni centar na Palama, koji je svečano otvoren u avgustu 2012. godine, njemu u čast nazvan je Sportsko-poslovni centar Peki. Policijska uprava Istočno Sarajevo objavila je fotografije lica osumnjičenog za krađu novca iz crkve u Istočnoj Liđi. Policijska uprava poziva građane da, ukoliko prepoznaju lice sa fotografija, kontaktiraju najbližu policijsku stanicu ili pozovu policiju na telefonski broj 122. Nepoznato lice sa fotografija sumnjiči se da je 16. juna iz vjerskog objekta u Dabrobosanskoj ulici u Istočnoj Liđi otuđilo neutvrđeni iznos kovanog novca, učinivši time krivično djelo teška krađa. U srpskom selu Babin Most u opštini Obilić opljačkana je porodična kuća Staniše Stanojevića dok je sa porodicom radio u polju, saopšteno je danas iz Kancelarije vlade Srbije za Kosovo i Metohiju. Kancelarija za Kosovo i Metohiju je podsjetila da je ovo od početka godine 66. napad na Srbe, njihovu imovinu, crkve, domove zdravlja, škole. Iz Kancelarije su najavili da će i o ovom incidentu obavijestiti međunarodne predstavnike, a od nadležnih organa zahtijevaju da hitno reaguju i počinioce ovog, ali i svih ostalih nerasvjetljenih incidenata, izvedu pred lice pravde. Najmanje 4 osobe su poginule, a više od 100 je povrijeđeno u udaru tornada u selima na jugoistoku Češke, saopštili su zvaničnici. Oluja je dizala krovove sa mnogih objekata u okruzima Breclavi, Hodonjin, čupala drveće i prevrtala automobile, navodi se u izvještajima. Vjetar brzine najmanje 219 km na čas duvao je u najteže pogođenim oblastima koje izgledaju poput ratne zone. Angažovani su spasilački timovi iz Češke i susjednih Austrije i Slovačke, prenio je BBC. Nakon kratkog pregleda vijesti, emisiju Puls grada nastavljamo aktuelnostima iz Istočnog Sarajeva. Elektrotehnički fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu organizovao je danas svečanost na kojoj su promovisani diplomirani inženjeri, masteri i magistri elektrotehnike. Promovisan je 51 inženjer elektrotehnike, 5 mastera elektrotehnike i 1 magistar tehničkih nauka. Student generacije elektrotehničkog fakulteta Filip Džebo sa prosjekom ocjena 9,32 istakao je da mu je velika čast što je izabran za najboljeg studenta između mnogo uspješnih kolega. Bilo je teško, ne mogu reći, mislim, znamo svi kakav je elektrotehnički fakultet, ali svakako isplatilo se. Dragana Nikić, diplomirani inženjer elektrotehnike, kaže da je na elektrotehničkom fakultetu izuzetno cijenjen rad i da je zbog toga zahvalna osoblju fakulteta.
tako da uvijek ima dokaz da sve što radite neko cijeni i vidi i to se vrednuje i da ništa nije zapravo zaboravljeno i da sve što radite neko negdje cijeni zapravo. Tako da elektrotehnički fakultet od prvog dana kada sam došla ovdje ispunjava sva moja očekivanja i danas je zaista bio jedan lijep dan. Dekan elektrotehničkog fakulteta Božidar Popović istakao je da je elektrotehnički fakultet postao značajna institucija sa značajnim naučno-istraživačkim kadrom. Tokom prošle godine, naveo je Popović, elektrotehnički fakultet je dobio 3 Erasmus projekta na kojima je bio i koordinator. To su značajni evropski projekti koji će mu uključiti veliki broj naših profesora i studenata u te projekte i ne samo to, dobit ćemo i kao benefite opremu vrijednosti negdje procijenjeno oko 70.000 eura u toku ove godine, što ćemo sve iskoristiti u istraživačke projekte. Što se tiče naših studenata i studentskih organizacija, jako smo ponosni na njih i mogu da kažem da su se oni uključili ne samo u studentski život, nego i u promociju fakulteta na način da su u proteklom periodu predstavnici Steleksa zamijenili dio rasvjete učionicama elektrotehničkog fakulteta energetski efikasnom LED rasvjetom. Zatim su u toku prošle godine zasadili 60 sadnica na platou elektrotehničkog fakulteta da bi uredili krug našeg fakulteta. Zatim smo zamijenili zajedno sa predstavnicima Steleksa i rasvjetu ispred zgrade elektrotehničkog fakulteta i pokrenuli su, evo, kao što smo rekli, jednu vanvremensku akciju prošle godine koja se i nastavila i ove godine, a to je želim da upišem ponovo elektrotehnički fakultet, koji se uključile kolege koje su diplomirale na našem fakultetu u ranijem periodu, a njih je preko 500, koji su isfinansirali dio upisnih troškova za naše brucaše koji se upisuju na elektrotehnički fakultet. Predsjednik Skupštine grada Istočno Sarajevo Branko Koroman čestitao je diplomcima, istakavši da je promocija inženjera, mastera i magistara promocija znanja i pravih vrijednosti našeg društva. Sigurno će jedan dio stručnih elektroinženjera zasnovati svoj radni status i mimo grada Istočno Sarajeva i Republike Srpske, ali kao što reče ovdje najbolji student, da će promovisati uvijek vrijednosti koje su stekli ovdje u elektroničnom fakultetu i vrijednosti i same Republike Srpske. Grad Istočno Sarajevo, naravno, pokazuje se da Grad Istočno Sarajevo ima sreću što je i Univerzitet Istočno Sarajeva formiran u stvari prije 29 godina, jer ima bazu znanja, a jedino znanje generiše i upućuje da možemo razmišljati o dobrom razvoju. Dekan elektrotehničkog fakulteta Božidar Popović pozvao je srednjoškolce koji još nisu odlučili šta će studirati da upišu elektrotehnički fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu, jer je to, kako je istakao, fakultet koji vodi računa o mladim generacijama i obezbijedio je veliki broj stipendija i radnih mjesta. Filozofski fakultet Univerziteta u Istočnom Sarajevu obilježio je danas 10 godina od osnivanja katedre za kineski jezik. Katedra za sinologiju u proteklih 10 godina ostvarila je zapažene rezultate u nastavnom i naučnom procesu i međunarodnoj saradnji, istaknuto je na današnjoj svečanosti. Filozofski fakultet u Palama jedina je visokoškolska ustanova u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini na kojoj studenti mogu pohađati katedru za kineski jezik. Obilježavanjem jedne decenije od osnivanja te katedre rezimirani su rezultati koji su postigli kako studenti, tako i profesori. Dekan Filozofskog fakulteta Pale Draga Mastilović istakao je da su u početci bili skromni, ali danas, osim edukacije studenata, uz pomoć te katedre dodatno su učvršćeni odnosi između Republike Srpske i Kine u svim sferama. Meni je kao dekanu Filozofskog fakulteta izuzetna čast i zadovoljstvo što danas imamo priliku da proslavimo 10 godina funkcionisanja katedre za sinologiju našeg fakulteta. Kao što ste čuli, to je i dan danas jedina katedra za sinologiju, jedino mjesto, ne samo u Republici Srpskoj, već i u čitavoj Bosni i Hercegovini, gdje se može na akademskom nivou izučavati kineski jezik, zaista od skromnih početaka, koji je, kao što sam već naglasio na akademiji, zavisi od male grupe entuzijasta, prije svega tadašnjeg dekana, profesora doktora Milenka Pikule, koji je bio i najveći zagovornik otvaranja
tog studijskog programa. Mi smo posle 10 godina došli do toga da zaista imamo izuzetnu međunarodnu saradnju, da oko 140 naših studenata je do sad boravilo u Kini na polugodišnjoj ili godišnjoj stipendiji i da i u naučnom i u nastavnom i svakom drugom pogledu zaista napredujemo. Imamo jednu od katedri koja je danas ponos Filozofskog fakulteta i katedru koja nema nikakvih problema sa upisom studenata, jer se tu uvijek javi više studenata nego što bude odobreno budžetom. Naravno, veliku zahvalnost moram izraziti ambasadi Narodne Republike Kine koja u Bosni i Hercegovini, koja je čitavo ovo vrijeme bila sa nama za ovih 10 godina. Uvijek smo mogli da računamo njenu podršku i pomoć. Zatim Nacionalnom institutu Hanban u Pekingu, preko koga mi uvijek dobijamo, imamo najmanje po dva profesora iz Kine koji predaju na našoj katedri, da li godinu ili dvije ili neki više, neki manje, što je dragocjena pomoć i bez čije pomoći sigurno ne bi mogla ova katedra funkcionisati i napredovati. Naravno, zahvalnost moramo izraziti predstavnicima univerziteta od kojih smo uvijek imali punu podršku i pomoć za rad katedri, naravno i lokalnim zajednicama koje razumiju značaj ove katedre, ovog fakulteta i univerziteta u Istočnom Sarajevu, ne samo za prostor Istočnog Sarajeva ili ovu Sarajevsko-Romanijsku oblast, već za čitavu Republiku Srpsku. Prorektor za umjetnost, kulturu i sport Univerziteta u Istočnom Sarajevu i koordinator za odnose sa kineskim univerzitetima Sandra Ivanović navela je da je, zahvaljujući katedri za sinologiju, u prethodnih 10 godina ostvarena impresivna saradnja sa kineskim univerzitetima, koja će se u narednom periodu dodatno unaprijediti, jer su svi uslovi za tako nešto ispunjeni sa obje strane. U toku proteklih 10 godina Univerzitet naš u Istočnom Sarajevu ima impresivne rezultate kad je u pitanju međunarodna saradnja sa kineskim univerzitetima, zahvaljujući prije svega radu katedre za sinologiju koja obilježava ovaj značajan jubilej. Možemo se pohvaliti da za ovih 10 godina smo imali preko 130 polugodišnjih ili godišnjih boravaka naših studenata u Kini, što je zaista impresivan rezultat, a saradnja se i u naučnoj oblasti odvija, tako što je jedan od najprestižnijih, Pekinški univerzitet stranih jezika, bio jedan od suorganizatora međunarodnog skupa koji se održava na našem Filozofskom fakultetu. Studenti i profesori katedre za sinologiju zaista rade odličan posao za svih ovih 10 godina i nekako su se pozicionirali kao glavni centar za izučavanje kineskog jezika na ovim našim prostorima u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, ali ne samo kao centar za izučavanje jezika, nego i centar koji poštuje kulturu i tradiciju ove drevne civilizacije. Imamo sjajne odnose sa ambasadom Narodne Republike Kine u Bosni i Hercegovini i zahvaljujući njihovoj podršci smo ostvarili ovako sjajne rezultate. Načelnik opštine Pale Boško Jugović istakao je značaj boravka studenata katedri za kineski jezik u Kini, njihovom radu i edukativnom usavršavanju u toj zemlji, dodavši da ti mladi ljudi umnogome doprinose kulturnoj i privrednoj razmjeni između Republike Srpske i Narodne Republike Kine. Imamo na desetine školovanih studenata koji aktivno govori kineski jezik i koji svakako mogu doprinijeti kulturnoj razmjeni između Kine, Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, a naravno i privredi, jer obzirom na to koliko Kina sada učestvuje u privrednim dešavanjima na Balkanu, svjesni smo važnosti posjedovanja takvog kadra i on će sigurno dati svoj doprinos kulturi i Republike Srpske i generalno ovih prostora. Izaslanik srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Boško Tomić istakao je značajnu ulogu Kine kada je riječ o političkim i privrednim dešavanjima u Republici Srpskoj i BiH, dodavši da ga posebno raduje činjenica što je Univerzitet u Istočnom Sarajevu, odnosno Filozofski fakultet u Palama, jedan od pokretača dobre saradnje Srpske i Kine. Meni je posebno drago što se to dešava ovdje na Palama i što su profesori Univerzitet u Istočnom Sarajevu prepoznao značaj učenja kineskog jezika i saradnje sa Kinom. Kina je uvijek bila korektna u odnosima kada je u pitanju bila Bosna i Hercegovina i posebno je uvažavala i Republiku Srpsku. Iz tih razloga, vjerovatno zbog toga što su oni stalno po stalnim pritiscima Zapada i određenih zapadnih zemalja, i vidjeli ste da u posljednje vrijeme se vrši strašan pritisak na Kinu i njene kompanije koje rade u Bosni i Hercegovini, samo zbog toga što su jeftiniji, povoljniji, brže to rade, da bi se u te projekte i u te poslove ubacile firme sa Zapada.
Kinezi su jedna moćna, jaka i velika država i mislim da će izdržati taj pritisak. Zbog toga oni bolje razumiju nas nego sve ostale druge zemlje. I nama je veoma važno da dobre odnose gajimo sa Narodnom Republikom Kinom, sa Rusijom i drugim zemljama koje se bore za pravdu i pravo, a ne one koje pokušavaju porobiti kad nisu uspjeli sa oružjima u nekim vremenima, onda ekonomski potpuno dovesti u podređen položaj. Na manifestaciji obilježavanja 10 godina od osnivanja katedre za kineski jezik, koja je održana u Paljanskom centru za kulturu, publika je imala priliku da uživa u bogatom kulturno-umjetničkom programu koji su priredili studenti te katedre. Obilježavanju su prisustvovali i predstavnici političkog, akademskog, javnog i društvenog života grada Istočnog Sarajeva, a putem videolinka prisutnima se obratio i ambasador Kine u BiH, Ji Ping. Opštinska organizacija Crvenog krsta Istočna Eliđa od danas ima nove vlastite prostorije. Nove prostorije Crvenog krsta Istočne Eliđe u ulici Ive Andrića u naselju Dobrinja 4 Crvenom krstu obezbijedila je opština Istočna Eliđa. Otvaranje novih prostorija opštinske organizacije Crvenog krsta Istočna Eliđa omogućeće da opštinski Crveni krst kvalitetnije izvršava programske zadatke, ocijenio je sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta Istočna Eliđa Ranko Skakavac. I do sada smo to, kako ste čuli od govornika, bili uspješni i postizali možda najbolje rezultate u Republici Srpskoj, ali dobivanjem ovih prostorija i ove mogućnosti da radimo sa podmlatkom i omladinom, ja se nadam, u Boga i uz Božju pomoć, da ćemo mi još bolje i jače krenuti naše aktivnosti. Generalni sekretar Crvenog krsta Republike Srpske Snježana Kovač također je izrazila zadovoljstvo što je opštinska organizacija Crvenog krsta Istočna Eliđa nakon mnogo godina dobila nove prostorije. Ova organizacija djeluje od samog početka, od 92. znači sljedeće godine ćemo proslavljati 30 godina postojanja, ali zaista radi u veoma teškim uslovima i ovo je peta lokacija i naravno, nadam se, konačna u kojoj su se oni smjestili zahvaljujući podršci opštine Istočna Eliđa, koja je njih u kontinuitetu i do sada podržavala u finansijskom smislu programskih aktivnosti. Ali sada su se konačno stekli uslovi da se riješi ovo pitanje prostora organizacije gdje mogu da se okupljaju i provode svoje aktivnosti volonteri i aktivisti Crvenog krsta Istočna Eliđa. Nove prostorije opštinskoj organizaciji Crvenog krsta Istočna Eliđa obezbijedila je opštinska uprava, naveo je načelnik opštine Istočna Eliđa Marinko Božović. Mi smo obezbijedili prostorije, neophodan kancelarijski namještaj, stolice, stolove, ormare, zatim police za arhivu, opremili kupatilo, a ovaj dio koji se odnosi na operativni centar u smislu ovih televizora, jednog računara, kamera i te opreme koja pruža mogućnost obrazovanja na daljinu je donirao Republička organizacija Crvenog krsta. Načelnik opštine Istočna Eliđa uručio je generalnom sekretaru Crvenog krsta Republike Srpske Snježani Kovač zahvalnicu i grb opštine jer je, prema riječima načelnika Božovića, Crveni krst organizacija od opšteg interesa za opštinu Istočna Eliđa. U Istočnom Novom Sarajevu sinoć je počela tradicionalna manifestacija Principovi dani. Manifestacija je otvorena likovnom kolonijom Bijeli Vuk u prirodnom amfiteatru na Tvrdimićima. Na likovnoj koloniji Bijeli Vuk 6 umjetnika iz Republike Srpske i Srbije stvarat će nova djela. Na ovogodišnjoj trećoj poredu umjetničkoj koloniji Bijeli Vuk u prirodnom amfiteatru na Tvrdimićima učestvuju akademski slikari Dušan Nedov Prodana iz Žablja kod Novog Sada, Aleksandar Bujunović iz Šapca, Miloš Popović iz Istočnog Sarajeva, grafički dizajner Srđan Salat, grafičar Stefan Savić i student treće godine grafičkog dizajna Boris Tomić, svi iz Istočnog Sarajeva. Akademski slikar Miloš Popović iz Istočnog Sarajeva rekao je da umjetnici inspiraciju za svoja likovna djela na koloniji Bijeli Vuk pronalaze u bogatim prirodnim motivima i znamenitim ličnostima ovog kraja. Umjetnici sami po sebi već kroz razgovor su pronašli inspiraciju ovdje u ovim divnim pejzažima,
i pogotovo umjetnica strane koji dolaze, oni opet sporadi dolaze, pronalaze u ljudima koji su nekako obilježili ovo mjesto i onaj život našeg naroda. Akademski slikar Dušan Nedov, prodana iz Žablja kod Novog Sada, drugi put učestvuje na koloniji Beli Vuka, najavio je da će početi da slika ratnog hirurga Miodraga Lazića. Kaže da sa velikom radošću dolazi na ovu koloniju jer veoma voli Republiku Srpsku. Sa radošću dolazim ovdje u Republiku Srpsku, inače učestnik sam koloniji u Bileći, u Trajbinju, u Višegradu i onda to je neka sad već konstanta. Inače, roditelji su mi odavde poreklom, 51. su negde došli tamo u Vojvodinu i ja sam se rodio u Žablju, ali volim Republiku Srpsku. Aleksandar Bujunović, akademski slikar iz Šapca, prvi put je na koloniji Beli Vuk. Dopada mu se, kaže, i ovdašnji ambijent i ljudi. Drago mi je da sam došao u istočno Sarajevo. Ovaj ambijent gdje ćemo stvarati narednih dana je veoma inspirativan. Tako da već imam neke ideje koje ću da prenesem na platno. Prva slika koja će sigurno biti jeste statua Belog Vuka, koja je značajna za ovo mjesto. Tako da to će biti prva slika. Druga, verovatno, portret od značajne neke ličnosti koje su vezane za ovo podnevlje. Šef kabineta načelnika opštine Istočno Novo Sarajevo Dejan Romić rekao je da su u opštinskoj upravi prilikom organizacije manifestacije Principovi dani nastojali da osmisle program tako da ga može pratiti što veći broj građana. Praktično još od 2014. godine kada smo otvorili park Gavrilo Princip i kada smo postavili spomenik Gavrilu Principu, javila se ideja da se i na neki način kulturnim manifestacijom obilježi Vidovdan i sve ono što je vezano za Vidovdan, sve ono dešavanje. Ove godine, iako je još uvijek, da kažemo, pandemija aktuelna, iako su još uvijek mjere koje se tiču pandemije na snazi, pokušali smo da na što bolji način organizujemo i da u skladu sa sadašnjim, da kažem, mjerama, da prvo da organizujemo na način takav da se može što više stanovništva prisustvovati ovim manifestacijama. Tokom manifestacije Principovi dani, koja u istočnom Novom Sarajevu završava 30. juna, organizovane su brojna dešavanja iz domena kulture. Biće položeno cvijeće na grob Gavrila Principa u Sarajevu i na spomenik Gavrilov u istočnom Novom Sarajevu. Završnog dana manifestacije 30. juna biće održana konferencija Beba. Na Sokocu je danas počeo memorijalni omladinski fudbalski turnir Srđan Tomić i Vladica Babović. Na turniru koji će trajati do nedjelje 27. juna učešće je potvrdilo 29 klubova sa 69 selekcija i više od 820 dječaka iz Republike Srpske, Federacije BiH i Crne Gore. Takmičenje je organizovano u 5 starosnih kategorija na stadionu Bara na Sokocu. Kako sjećanje na prerano preminule igrače fudbalskog kluba Glasinaca Sokoca Srđana Tomića i Vladicu Babovića ne bi iščezlo, u toj lokalnoj zajednici deveti put se održava memorijalni omladinski fudbalski turnir pod nazivom Srđan Tomić i Vladica Babović. Ove godine na turniru učestvuje 29 klubova iz Republike Srpske, Federacije BiH i Crne Gore uzrasta od 8 do 16 godina. Mlade fudbalske nade koje se takmiče na ovom turniru istakli su da su predano radili na fizičkoj ali i mentalnoj snazi kako bi ostvarili cilj, a to je naravno prvo mjesto. Ističu da su od svojih trenera o Srđanu Tomiću i Vladici Baboviću čuli mnogo lijepih priča, te da se na ovom turniru vode njihovom ideologijom, a to je da je pobjeda jedina opcija. Za ovaj turnir smo se pripremali dugo, očekujemo da osvojimo, iako je jaka konkurencija. Ja mislim da ćemo mi uz tu još 2-3 ekipe biti najbliži. Ja i moji saigrači iz fudbalskog kluba Romanija Pavle naporno smo trenirali kako bi došli do ovog ranga i da igramo turnir na Sokocu, da bi posvetili ovim preminulim igračima iz fudbalskog kluba Glasinac. Velika je konkurencija na ovome turniru, ali nadamo se da možemo doći do visokog nivoa i visoke pozicije na ovom turniru. Došli smo ovdje da dokažemo da smo vrijedno trenirali, da nam je ovo kruna sezone. Došli smo da osvojimo ovaj turnir. Konkurencija je jaka, ali borimo se, idemo ka prvom mjestu. Bogdan Tomić, otac prerano preminulog fudbalera Glasinca Srđana Tomića, zahvalio je svima koji već 9 godina aktivno njeguju sjećanje na njegovog sina i Vladicu Babovića i to najvažnijom sporednom stvari na svijetu, a to je fudbal.
to igra za koju su Srđan i Vladica živjeli. Bogdan ističe da je tuga i dalje prevelika, ali da neki vid utjehe nalazi u tome što lik i djelo njegovog sina, ali i Vladice, ne pada u zaborav. Razmišljam imalo pre na koji način i kako da se svima zahvalim vama koji ste došli danas i koji će doći svim klubovima da odaju počast mom sinu Srđanu Tomiću i Abetu Vladici Baboviću. Malo pre sam pominjao da su turnir započeli upravo Kreštalce Babović, koji ne kontajući da će biti njegov memorialni turnir, nije kontao u tom momentu nikako. Zahvalio se svim sponzorima turnira, na čelu s opštinom Sokolac. Šta da kažem, godine brzo prolaze, tuga vječito ostaje. Stalno sam u kontaktu, dosta imam prijatelja, prizu 5000 čitavog svijeta, prate mi futboleri i svi. I od svjetskog prvenstva, ne znam čeo gotija kupa 2004, pa nadalje sam imao negdje oko 3200 poruka čitavog svijeta, nisam otvorio godinu dana. Normalno, teško se živi, teško ide posle toga te teške tragedije. Svašta je, ali na kraju tunela rodila svjetlost je došla kao Bog ti uzme nešto najbolje što imaš u životu. I kroz moga unuka i ocu i unuku Dunju povratilo malo na život i mene, ženu i sina moga Nikola. Memorijalni omladinski fudbalski turnir Srđan Tomić i Vladica Babović prvi je turnir tog karaktera koji je Fudbalski savez Republike Srpske uvrstio u sportski kalendar. Predsjednik Fudbalskog saveza Sarajevsko-Romanijskog područja Milorad Lale istakao je značaj održavanja ovog turnira, podsjetivši da su Srđan i Vladica svojevremeno važili za dva najbolja fudbalera ovih prostora, ali i šire, te da sjećanje na njih nikada neće izblijediti. Velika je stvar za Sokolac, velika je stvar sjetiti se tih mladih ljudi koji su prerano napustili ovaj svijet. Ovo sjećanje koje se osvježava svake godine zahvaljujući lokalnoj zajednici, odnosno njenom načelniku, gospodinu Bjelici, ali isto tako i fudbalskom klubu Glasnac 2011. To sjećanje na, nažalost, rano preminule naše sugrađane i naše prijatelje neće se zadugo ugasiti. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica naveo je da na ovogodišnjem turniru učestvuje 29 klubova sa 69 selekcija i više od 800 dječaka iz Srpske, Federacije i Crne Gore, poručivši svim učesnicima uspjehu u fair i sportskoj borbi. Bjelica je istakao da je ovaj turnir najvažniji i najmasovniji sportski događaj na području Sokolca, koji za cilj prvenstveno ima njegovanje sjećanja na Srđana i Vladicu. Bjelica je zahvalio svim sportskim radnicima koji su učestvovali u organizaciji, dodavši da je na Sokolcu posljednjih godina mnogo uloženo u sportsku infrastrukturu kako bi ovaj turnir, ali i ostala sportska takmičenja na Sokolcu, bila organizovana na vrhunskom nivou. Već dugo godina ovdje postoji osnovna infrastruktura, ali smo zadnjih godina dosta radili na unapređenju sportske infrastrukture, posebno kada smo vršili pripreme za MOS igre i tu smo imali značajnu podršku i tada i jednog saveza i drugog i ostalih sportskih saveza. Imali smo podršku grada Istočno Sarajevo, vlade Republike Srpske koji su nam pomogli. Da smo stvorili sve uslove za održavanje ovakvih manifestacija, ne samo u fudbalu nego i u atletici i ostalim borilačkim sportom. Srđan Tomić bio je član mlade reprezentacije BiH i Republike Srpske i važio je za jednog od najtalentovanijih igrača Republike Srpske. Punu afirmaciju stekao je na nezvaničnom svjetskom prvenstvu za mlađe selekcije, čuvenom Gotija Kupu u Göteborgu u julu 2004. godine, osvajanjem trećeg mjesta sa juniorskom selekcijom Glasinca od ukupno 168 ekipa. I pored brojnih ponuda iz inostranstva odlučio je da ostane u Sokolcu. Nažalost, njegov mladi život i tek započeta sportska karijera prekinuti su u teškoj saobraćajnoj nesreći na Romaniji Kobnog 1. juna 2005. godine, kada je život izgubio i njegov najbolji drug Janko Renovica. Vladica Babović, fudbalska legenda, trener i golman, u Sokolac je došao od 2000. godine iz Zaječara, ostavio je snažne sportske i ljudske tragove u svim klubovima za koje je nastupao. Ljubitelji fudbala nikada neće zaboraviti njegove bravure na stadionu Bara, energiju sa kojom je Glasinac nosio do brojnih pobjeda. I nakon kraja fudbalske karijere odlučio je da ostane u fudbalu, da uči mališane kako da postanu dobri ljudi i sportisti. Preminuo je 26. avgusta 2017. godine. Dobitnik je brojnih priznanja, a Skupština opštine Sokolac ga je odlikovala posthumnim priznanjem avgusta 2018. godine. Tradicionalni slogan memorijalnog omladinskog fudbalskog turnira Srđan Tomić i Vladica Babović je "Oni žive" i dok god se lopta bude kotrljala po sokolačkim terenima, Srđan i Vladica će biti simbol fudbala, ljudskosti i uspjeha i nikada neće biti zaboravljeni. Toliko od nas u današnjem izdanju emisije Puls grada. Ponovo smo zajedno sutra u istom terminu od 18 sati i 30 minuta. Hvala za pažnju i želimo vam ugodan ostatak dana.